Premijerom predstave Čija smo mi deca amaterskog pozorišta Pepo Krsto u Surduku završena je trodnevna manifestacija četvrti festival amaterskih pozorišta Dani glume. Režiju potpisuje Dušan Radojičić, ujedno i autor scenarija koji je nastao po autobiografiji jednog sugrađanina. To je gospodin Lazar Tanović. On je inače Beograđanin, čovjek je došao u penziju, živi ovdje već 5-6 godina, dao mi je svoj rukopis. Uloga koju glumim u ovoj predstavi jeste uloga Danke. Danka je majka petoro dece, ali ona sticajem okolnosti dvoje dece ostavila u bolnici i za to dvoje dece ne zna niko osim nje. Tumačim lik Vinke, Dankine ćerke koju je jedino nju odgajala i živela sa njom do trenutka, odnosno do saznanja da ima još dve ćerke. Na zatvaranju festivala je pored brojne publike bio glumac Vojine Ćetković. Smatram da je amatersko bavljenje pozorište nešto najčistije i najlepše što sam osjeti u životu, vezano za pozorište. Tako da zavidim ovim ljudima koji su apsolutno bez ikakve materijalne koristi, a velike duhovne koristi, odlučili da se bave baš pozorištem, što nije najpopularnije u današnje vreme. Ohrabruje činjenica da se pokreću kulturne aktivnosti i u manjim sredinama, tako da ova manifestacija ima podršku opštine Stara Pazova. Ovo je pre svega jedan lep primjer da je do malo mjesto kao što Surduk je do najmanjih mjesta u našoj opštini, ali ipak je to da ima amatersko pozorište i da se bavi tim. Zaista kultura u manjim sredinama znamo da je u prethodnim periodima bila jako zapostavljena, ali mi kao opština, odnosno lokalna samouprava, smo jako raspoloženi da pomognemo i da u malim sredinama imamo jako lepe događaje kao što je ova predstava večeras. U subotu su nastupili gosti iz banatskog Karađorđeva sa predstavom Život iz početka, također pesnici i muzičari iz Vojke, a prve večeri najmlađa grupa pozorišta iz Surduka sa predstavom Moderna bajka, također u režiji Radojičića, s kojom će uskoro nastupiti na opštinskoj smotri Dečijeg dramskog stvaralaštva.